Niže kamatne stope kredita u francima privukle su 25.000 građana Srbije. Svaki četvrti građanin Hrvatske je svoj dug vezao za švajcarsku valutu. U Crnoj Gori je taj broj na sreću mnogo manji. Tek 3% kredita je u stranim valutama. Možemo reći da kada su u pitanju broj klijenata koji imaju denominirane kredite u švajcarskim francima, da se radi o nekoliko desetina, znači da se ne radi o nekakvom značajnom broju. Jedan od klijenata koji je podigao kredit prije 4 godine za plaćanje rate od 2.300 franaka davao je 1.500 eura, danas skoro 1.900. Ipak u Centralnoj banci kažu da za sad da ne vide potrebu da se reaguje. Naglašavam situaciju da se ne radi o sistemskoj, izuzetnom značajnom riziku koji u ovom momentu traži takvu vrstu akcije. Ono što je neminovno i što bismo mi direktno savjetovali samim klijentima je da direktno razgovaraju sa svojom bankom u smislu mogućnosti redizajniranja otplate. To je ono što im banka i nudi, pretvaranje duga u eure. Međutim, od zamjene franaka eurima, po važećem kursu, slaba je vajda. Onaj koji je prije 4 godine podigao 220.000 franaka, po tadašnjem kursu dobio je 135.000 eura i do danas otplatio približno 80.000. Kada bi dužnik u ovom momentu po ovom kursu pristao na konverziju duga, znači da bi bio dužan još 130.000 eura.